Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite centralno izdanje OBN Infa. Ja sam Rasim Pavić. Dobro večer, ja sam Adriana Kurtiša i u OBN Infu večeras gledajte. Održani protesti radnika Grasa. Predstavljeni projekti sprečavanja i suzbijanja trgovine ljudima. Najmanje 19 ljudi je ranjeno, među kojima jedna djevojčica i dječak u pucnjavi u New Orleansu na paradi organiziranoj povodom Majčinog dana. Saznajte kako nagle temperaturne promjene utiču na stanovnike Sarajeva i kako nas vrijeme očekuje u narednom periodu. Radnici Grasa poručili su danas sa najavljenog protesta ispred zgrade vlade kantona Sarajevo da više ne žele biti žedni i gladni. Nekoliko stotina zaposlenih u Grasu okupilo se danas kako bi iskazali nezadovoljstvo odnosno kantonalne vlade prema trenutnom stanju u ovom preduzeću. Stotine radnika Grasa okupilo se danas ispred zgrade vlade kantona Sarajevo, očekujući od kantonalnih ministara da reaguju na loše stanje u ovom preduzeću. Poručili su da su žedni i gladni da se bore za svoja i za prava građana. Niti imamo penzionu, ni zdravstvenu, ništa u životu nemamo. Gospoda koja sjede ovdje, molimo, pravimo pritisak na njih s ovim skupom da uplate državi porez. Pa ima li to u jednoj državi? Mi ne očekujemo, danas mi očekujemo zadnjih 5 godina, 6, 7 godina da vlada počne poštovati svoje odredbe i odluke koje je donijela. Mi imamo niz odredbi papira potpisani što od premijera, što od ministara, što od nadzornih odbora, što od uprava preduzeća, koje da su se ispoštovali dio njih, Gras ne bi bio u situaciji. Protest radnika Grasa podržava i predsjednik Saveza samostalnih sindikata Ismet Bajramović. Ovo su radnici. Svi sjedi glava ovdje, pogledajte. Prema tome ne mogu se oni nazivati nikakvi ni teroristima, ni ovi, ni oni, nego se mogu nazvati pravi imenom radnici Grasa koji trebaju riješiti svoje egzistencionalno pitanje. Okupljanje radnika Grasa proteklo je bez incidenata, a obezbeđivale su ga policijske snage. U vrijeme protesta javni gradski prevoz saobraćao je punim kapacitetom. Radnici su poručili da će proteste organizovati i u naredna 2 dana, a ukoliko se ne udovolji njihovim zahtjevima, 16. maja će stupiti u generalni štrajk. Elvis Keljmendi, sin uhapšenog narkobosa Nasera Keljmendija, osuđen je pred okružnim sudom u Prištini na 4 godine zatvora za pokušaj ubistva. Mješovito sudsko vijeće osnovnog suda u Prištini, sastavljeno od 3 kosovskih sudija, utvrdilo je da je Elvis Keljmendi kriv za pokušaj ubistva i osudilo ga je na kaznu zatvora u trajanju od 4 godine. Keljmendi je prvobitno bio optužen od strane tužilaštva za teško ubistvo u pokušaju koje je počinio nad Elvisom Hodžićem u Bosni i Hercegovini 2010. godine. Tokom suđenja Keljmendi je priznao krivicu i optužnica je preinačena u pokušaj ubistva. Elvisa Keljmendija je prvobitno uhapsila kosovska policija na osnovu crvene potjernice koju je za njim izdao Interpol. Zatim ga je pustila. Policija Euleksa ga je zatim ponovo hapsila zbog istrage koju je shodno važećem zakonu pokrenuo mješoviti tim Euleksovih i lokalnih tužilaca na osnovu informacija dobijenih iz Bosne i Hercegovine. Među 1309 svjedočanstava do danas zabilježenim u sklopu video arhiva genocida u Bosni i Hercegovini je i sjećanje Osmana Selimovića, koji je do proljeća 1992. godine živio u mjestu pod Čauš u opštini Bratunac u julu 1995. godine. On je preživio i marš smrti od Srebrenice do Tuzle, a sada je ispričao svoju životnu priču kako ga je spasio komšija Srbin od odmazde Arkanovaca. Zahvaljujući jednom Srbinu, jedinom Srbinu u opštini Bratunac, uspio sam da ostanem živ sa ženom i djecom, jer mi je 9. maja 1992. godine taj Srbin ušao kroz prozor da mi javi da će mi tu večer doći Arkanovci da me love. Bio je tu jedno 5 minuta, sjedio, popili smo po jednu čašicu rakije i kaže: Osmane, ja se više ne smijem zadržavati, ali nemoj da budeš tu u kući, ili bježi kod mene ili bježi ubrzo. I tačno u 2 sata, ukoliko je rekao da će doći Arkanovci, otvorili su mi vrata, sve su Elze brave bile i ušli, pretresali su, tražili nešto što ja znam. Mi smo bili dole. Ujutro sam otišao kod tog komšije što me obavijestio.
Kaže, Osmane, gdje si bio, dolazili su ti Arkanovci. A ja sam se bio sa njim pogratio ono prije. Ali ne smijem da mu kažem ime jer me zamolio čovjek, valjom je, davo mi je svoju pušku. Kad sam otišao, dao mi je svoju pušku i dvije bombe. Kaže da čuva djecu. Nakon olujnog vremena koje je zadesilo područje sjeveroistočne Bosne, situacija se polako smiruje, iako su posljedice koje je iza sebe ostavilo nevrijeme ogromne i u većini slučajeva nenadoknadive. Najgoru štetu pretrpjeli su poljoprivrednici, čiji usjevi su poplavljeni i uništeni, a za sanaciju poljoprivrednih zemljišta u i onako praznim budžetima, teško da će biti obezbjeđen novac. Nakon kišnog nevremena od prije dva dana normalizira se situacija u Semberiji. Voda se povukla iz 18 dvorišta i dvije kuće u bijeljinskim mjesnim zajednicama Donja Čađavica i Donji Dragaljevac, ali se u Donjem Dragaljevcu rječica Stupan izlila preko mosta i tu je saobraćaj otežan. Vodostaj rijeke Janje u Bijeljini je u blagom opadanju i nema opasnosti od izlivanja. Na području općine Ugljevik, na dijelu regionalnog puta za Stari Ugljevik, došlo je do odrona zemlje u dužini od 30 metara. Na području općine Zvornik probleme stvara zapuštena kanalska mreža duža od 6 km gdje voda prijeti da se izlije u dvorišta i oranice. U općini Tuzla uslijed obilnih padavina proteklog vikenda pričinjena je znatna šteta lokalnoj putnoj infrastrukturi, a prijavljeno je i više slučajeva pada stubova ulične rasvjete, kao i oštećenih vozila uslijed poplave, dok je nekoliko porodica evakuisano. I u općini Lukavac na području mjesne zajednice Šikulje poplavljeno je 5 stambenih objekata, jedan vjerski objekt i oštećen manji most. Nismo proglasili stanje elementarne nepogode jer smo vidjeli da možemo situaciju ovim snagama, vlastitim snagama držati pod kontrolom. Prema posljednjim informacijama na području Tuzlanskog kantona voda se povukla sa većine poplavljenih područja. Svi regionalni i magistralni putevi su prohodni. U organizaciji Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine uz podršku ambasade SAD-a u Bosni i Hercegovini projekte sprječavanja i suzbijanja trgovine ljudima danas su u Sarajevu predstavile 4 nevladine organizacije iz Bosne i Hercegovine. Prisutnima su se tokom prezentacije obratili ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Fahrudin Radončić i američki ambasador u Bosni i Hercegovini Patrick Moon. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine nedavno je usvojilo strategiju borbe protiv korupcije i akcioni plan za njeno provođenje, a ključni faktor u rješavanju ovog problema je saradnja vladinog i nevladinog sektora, rekao je tokom današnje prezentacije ministar sigurnosti Fahrudin Radončić. Prema njegovim riječima, u Bosni i Hercegovini je u prošloj godini identifikovano 39 žrtava trgovine ljudima. U 2012. godini nadležna tužilaštva su naredila 19 istraga protiv 42 lica. Podignuto je 15 optužnica protiv 22 lica. Nadležni sudovi su izrekli 11 osuđujućih presuda protiv 13 lica. Bosna i Hercegovina prošle godine je iz kategorije 1 koju je 2010. dodijelio State Department u godišnjem izvještaju o trgovini ljudima prešla u kategoriju 2. To znači da BiH više ne zadovoljava najviše standarde američkog zakona o zaštiti žrtava trgovine ljudima, rekao je američki ambasador Patrick Moon. Zbog toga je prema njegovim riječima važno uskladiti entitetske zakone i zakon Brčko distrikta sa državnim zakonom, jer u njima nije jasno definisano krivično djelo trgovine ljudima. Tužioci moraju promijeniti pristup prema trgovini ljudima i žrtvama te trgovine. Na primjer, mora se prihvatiti činjenica da je dijete koje je prisiljeno na brak ili